projekat Stazom sjećanja kojeg organizira Memorialni centar Sarajevo i grad Sarajevo predstavlja jedno duboko i potresno podsjećanje na sve nevino ubijene građanke i građane grada Sarajeva, grada koji je bio pod najdužom opsadom u modernoj historiji čovečanstva. I evo danas je posebno teško prisjećati se onih koraka koji su naprasno i bez ikakvog razloga prekinuti, a koji se odnose na ubijenu djecu grada Sarajeva, ali naravno i svih drugih gradova u državi Bosni i Hercegovini. Mi iz Ministarstva rada i socijalne politike smo se odlučili podržati jedan ovako veoma važan, slobodno možemo reći, nacionalni projekat koji nas treba osvijestiti i uvijek podsjećati na sve žrtve koje smo podnijeli u protekloj agresiji na državu Bosnu i Hercegovinu, i želimo da damo svoju podršku ovakvim i sličnim projektima u budućnosti. Također, evo, na ovaj način želimo da pozovemo sve građanke i građane kantona Sarajevo, ali zašto ne i čitave federacije i države Bosne i Hercegovine, da pruže podršku ovakvim i sličnim projektima. Ali evo, pošto je ovaj projekat trenutno u toku, da dostavljanjem ovih cipela, znači, podrži ovaj projekat i da održi tu kulturu sjećanja koja nam je veoma važna za kreiranje bolje budućnosti.